Novi sportski direktor odbojkaškog kluba Vojvodina je Đorđe Đurić, proslavljeni reprezentativac, dugogodišnji igrač Vojvodine, nekadašnji trener mlađih selekcija i član stručnog štaba prvog tima. Novu odluku upravni odbor kluba odlučio se kako bi razdvojio funkcije sportskog direktora i šefa stručnog štaba, a tim povodom Đurić je juče predstavljen medijima u klubskim prostorijama. Đorđe Đurić je tom prilikom istakao da će se u budućnosti klub sve više oslanjati na mlađe selekcije, da prioritet jeste prvi tim, ali da su isto tako bitne i mlađe selekcije. On je naglasio da ukoliko misle na budućnost, onda moraju da se oslone na svoje igrače, a ne na strance, jer možda u budućnosti neće biti finansija za to.